Prema najavama Hidrometeorološkog zavoda, porast temperature je počeo, a to će se nastaviti i narednih dana, dok tropski talas zvanično počinje u sredu. On će se sigurno zadržati do kraja sedmice, a od petka se očekuje temperatura između 33 i 37 stepeni. Sunčano i suvo vreme će se zadržati i početkom naredne nedelje, a onda sredinom sledeće nedelje nastupa novi talas padavina, kaže meteorolog Đorđe Đurić i dodaje da će tropske temperature pratiti i visok stepen ultravioletnog zračenja, te je neophodna zaštita. Kako ističe doktorka Nevenka Dimitrijević, specijalista opšte medicine, najavljena prognoza i otopljenje ne bi trebalo da utiču posebno na hronične bolesnike, osim ukoliko nisu u obavezi da se radno angažuju. Ovih dana generalno nema nekih posebnih žalbi, jer se stariji čuvaju kod kuće, a mlađi koriste godišnje odmore. Problem je samo sa onima koji provode vreme na bazenu, jer i sam skok temperature u toku dana utiče na opšte stanje. Iako se u biometeorološkoj prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda navodi da bi današnje vreme moglo imati relativno povoljan uticaj na hronično obolele osobe, ističe se da se izvestan oprez ipak savetuje srčanim bolesnicima i astmatičarima. Meteoropatske reakcije moguće su u blažoj formi. Oprezno se savetuje učesnicima u saobraćaju, današnja je biometeorološka prognoza. Prema dugoročnoj prognozi do sredine avgusta zadržat će se uglavnom toplo i sunčano vreme sa temperaturama iznad višegodišnjeg proseka. Sredinom druge dekade avgusta će biti od 33 do 37 stepeni. Između 24. i 26. jula, kao i početkom i sredinom prve i druge dekade avgusta, prognoziraju se prolazna oblačenja sa kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom, uz moguću pojavu vremenskih nepogoda, praćenih gradom, olujnim vetrom i intenzivnim padavinama. I dok je kod nas za sada mirno što se tiče nepogoda, u regionu imaju problema. U Crnoj Gori i Hrvatskoj besne požari, dok su u Bosni i Hercegovini pod kontrolom. Crna Gora je u ponedeljak zatražila međunarodnu pomoć koja se očekuje već danas. Veliko nevreme koje je zahvatilo Grčku potrajaće do četvrtka, a najviše su zahvaćene južne i istočne obale Grčke uz Egejsko more. Temperature će biti niže nego što je to uobičajeno za ovo doba godine. Vremenska pojava Meduza, kako se vidi na satelitskom snimku, nadvila se nad celom Grčkom. Masa oblaka, međutim, izazvala je kolaps na ulicama, uglavnom u istočnim delovima zemlje, u kojoj se trenutno nalazi veliki broj srpskih turista na letovanju.